U Bosni i Hercegovini budno se prate sve informacije u vezi sa terorističkim napadom na novinsku redakciju Charlie Hebdo u Parizu i neće biti dozvoljeno da izostane potrebno reagovanje, rečeno je u Direkciji za koordinaciju policijskih tijela BiH. Direkcija je pojačala mjere obezbjeđenja na objektima ambasade i rezidencije Francuske u Sarajevu i na nekoliko drugih objekata koje štiti. Direkcija je i u neprekidnom kontaktu sa svim policijskim tijelima, obavještajno-bezbjednosnom agencijom, tužilaštvom BiH te policijskim oficirom za vezu pri ambasadi Francuske u Sarajevu, sa kojima su jučer dogovorene povećane mjere bezbjednosti i pripravnosti. Što se tiče Republike Srpske, bezbjednosti na nivou trenutno nema informacija da može da se desi ni približno nešto slično, a i policija je u svakom slučaju u stepenu više gotovosti i kontroliše stanje na terenu u saradnji sa svim bezbjednostnim institucijama BiH, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Evo, nažalost, svi smo svjedoci šta se dešava svuda u svijetu, pa i u jednoj državi kao što je Francuska. U gradu kao što je Pariz da se dese takve stvari kao što su teroristički akti najgore vrste. Svakako da se nadamo da ovako nešto ne može da se desi u Bosni i Hercegovini uopšte, ali moramo da budemo uvijek spremni u svakom trenutku, jer ovo je primjer da nije nemoguće da se desi bilo gdje u svijetu. Ekspert za terorizam Dževad Galijašević kaže da je teroristički napad u Parizu više od običnog napada, da je on duboko politički motivisan, a predstavlja pravi napad na Francusku koja je kičma Evropske unije i napad na samu Evropsku uniju. On kaže i da je Pariz za Bosnu i Hercegovinu posebno važan jer je u tom gradu potpisan Dejtonski sporazum, a da je Francuska najdobronamjernija velika sila u odnosu na BiH i zato čudi što sa zvaničnog nivoa Bosne i Hercegovine, prvenstveno predsjedništvo BiH, nema nikakve reakcije. Predsjedništvo je vrlo često potpisivalo nekakve izjave o marginalnim pitanjima i o pitanjima za koje nije nadležno, a nije se osjetilo pozvano da na ovaj međunarodni politički akt, najvažniji događaj u svijetu, uopšte ne reaguje. Dakle, da li postoji opasnost u Bosni i Hercegovini? Naravno da postoji. Ona struktura koja je izvršila napad u Francuskoj je struktura Al-Kaide, i to Al-Kaide zemalja Magreba, dakle Alžira, Tunisa, Maroka. Ta infrastruktura Al-Kaide u Bosni i Hercegovini je izuzetno jaka i izuzetno prisutna. Galijašević naglašava i da je bošnjački politički vrh, prije svega član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, bio dužan da jasno odredi stav Bošnjaka. On kao član predsjedništva je morao ovu i sramnu i brutalnu terorističku akciju dakle osuditi, upravo zato što i u Bosni i Hercegovini nove generacije Bošnjaka, nove generacije mladića odrastaju u ksenofobiji i vjerskoj mržnji. Dakle, i naravno da možemo očekivati svakakve vrste akcija koje mogu destabilizirati Evropu. Predsjedništvo BiH je večeras ipak osudilo brutalni teroristički napad na redakciju lista Charlie Hebdo u kome je poginulo 12 ljudi. Predsjedništvo smatra da nije riječ samo o napadu na redakciju ovog lista, niti samo na Francusku, nego na cijeli slobodni demokratski svijet, kao i na slobodu izražavanja, saopšteno iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo BiH uputilo je predsjedniku Francuske François Hollande telegram sa izrazima saučešća upućenim njemu, porodicama žrtava i francuskom narodu, te iskazalo svoju podršku u ovom teškom trenutku.